Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد نريدكو ljudi imaju problema sa shvatanjem i razumijevanjem šerijatskih dokaza ako stvarnost u kojoj se nalaze svjedoči suprotno onome što se može razumjeti iz kuranskih i hadijskih citata. Kao na primjer ajet u kome uzvišeni Allah kaže kuntum hajre ummetin uhriđet li nas, vi ste najbolji narod koji se ikada pojavio među ljudima. I onda sada čovjek čita taj ajet i gleda situaciju muslimana kakva je. I kaže najbolji ummet. Ovo najbolji ummet? To je nemoguće. I onda upadne u belaj. Ovaj ummet, kakvog vidite, kakav jeste, ovo je najbolji ummet koji se ikada pojavio na zemaljskoj površini. Nikada po zemaljskoj površini nije kročio i hodao bolji narod od ummeta Muhammeda, sallallahu alaihi wa sallam. Takvi kakvi su, upravo takvi kakvi su, najbolji su. Ne znači da su dobri i onakvi kakvi trebaju da budu, nije to rečeno, ali su najbolji. I to je uzvišeni Allah potvrdio u svojoj knjizi. I na to ukazuje sunnet poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I konsenzus učenjaka, bez razilaženja, da je ovaj umet najbolji umet. Ne mora značiti da je svaka jedinka iz ovoga umeta bolja od svake jedinke šta? Iz Musaova naroda, na primjer, ili Nuhova, ne nikako. Ali kao kolektiv, definitivno znači ovaj umet je najbolji. I to treba znači da bude čast nama da se pripisujemo najboljim. Došlo u hadisu koga bilo ima Mahmed od Behza ibn Hakima, od njegovog oca, od djeda, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao entum tufune seba'ina ummeten entum hajruha wa ekremuha ala Allah. Kaže, vi upotpunjavate 70. ummet. Vi ste najbolji i najpočašćeniji ummet kod uzvišenog Allaha. Po jasnom hadisu. I ovaj hadis ima dobar lanac prenosilaca. Jer je on došao putem Behza ibn Hakima, od njegovog oca, od njegovog djeda. A kod hadijskih stručnjaka, taj lanac prenosilaca kod većine njih je prihvatljiv. Ili je dobar ili je vjerodostojan. Behza ibn Hakim, od oca, od djeda, to jeste od Muavije ibn Hajdete al-Kušajri radijallahu anhu. Ashaba poslanika sa Allahom. Neki su prigovorili o melanci pronostalca, vidjeli Behza da igra šah. Da se šaha i odbili su šta? Njegov rivajet. Međutim, to nije dovoljno. Nije dovoljno odbiti rivajet od čovjeka zato što igra šah. Jer razilaženje među islamskim učenjacima po pitanju šaha je poznato. I nisu jedinstveni u tom pogledu. Hadisa nema vjerodostojni, sve je hadis koji se navode u šahu su batil, jer šah se nije pojavio u vrijeme poslanika, samo nego se pojavio u vrijeme ashaba i to u poznijem vremenu ashaba. Nije bio, znači, šah prisutan opće, niti je bio poznat kod ljudi u vrijeme prvaka u muhađira i ensarija. Nego je kasnije došao, pa je toga došlo vjerodostojno Ibn Omera kod imama al-Bejhekija, kako kaže Ibn Qayyim u svom djelu al-Furusije, da je zabranio, znači, i kazao da je to znači kao nerdešir, poznata igra, znači koja je zabranjena u hadijsku muslimu. Pa je hadis Behza ibn Hakima od oca od djeda prihvatljiv, znači kod hadijskih stručnjaka.
kao hadisi Amra ibn Šuajba od oca od djeda. Amr ibn Šuajb. Amr ibn Šuajb od oca od djeda. Isto je prihvatio kod hadijskih sučnjaka, kod imama Ahmeda, i kod imama Ishaka ibn Rahaweja, i kod Ali ibn Medinija, i kod Humejdija, i kod drugih. Amr ibn Šajb, ibn Muhammed, ibn Abdillah, ibn Amr, ibn Asim, ibn Allahu Anhu. Pa kad prenosi Amr ibn Šajb od svoga oca, od svoga djeda, i taj lanac prenosilaca je vjerodostojan, osim ako se kosi sa nečim što je jače od njega. U redu. Ispravan osim ako ima ispravniji hadis koji kaže suprotno tome. Kao recimo hadis, imamo hadis da žena Amra ibn Šuajba, od oca od djeda. A ko je djed? Abdullah ibn Amr ibn As. Abdullah ibn Amr ibn As, radijallahu anhu. To je djed. Nije Muhammed kao što tvrde neki, pa da je lanac prenosilaca prekinut između poslanika, za Muhammed, ali Muhammed je tabi, nije doživio poslanika, ne. Kao hadis da žena nema pravo da raspolaže u svome imetku bez dozvole muža. Hadis koji mama je Abu Dauda i drugi, da žena ne može raspolagati svojim imetkom bez dozvole muža. Ali imamo hadis kod Buharije da je Mejmuna, radijallahu ta'ala, ona poklonila svoju robinju. Pa je upitao je poslanik, jesi li, kaže, to uradila? Kaže, jesam. Kaže da si je dala svojim dajđama, imala bi veću nagradu. Pa ga nije pitala za svoj šta? Svoj imetak. Pa se hadis Amra ibn Šuajba od oca od djeda kosi sa nečim što je vjerodostojnije od toga. Zato imam Buharija nije u svome sahihu zabilježio ni jedan hadis od Amra ibn Šuajba od oca od djeda. Nego ima samo kao muale krivajeti. A imam Muslim u svome sahihu jedan samo hadis od Amra ibn Šuajba. Bitno je. Behz ibn Hakim, od oca, od djeda, od Muavije ibn Hajdjet el-Kušajrija, prenosi da je poslanik, sam rekao šta? Vi upotpunjavate 70. umet, vi ste najbolji. Nema bolji od vas. Najbolji umet. I rekao je poslanik, sam osvrame u hadisu, koga bilježi, imam Tirmizi danas, kaže, meselu umeti, meselu matar. La yudra evolu hajru nema ahiru. Kaže, primjer moga umeta je kao primjer kiše. Ne zna se je li bolji njegov početak ili njegov kraj. Kiša, početak je bereket za ljude, a kraj je isto tako bereket za rastinje. Pa opet bereket za ljude. E takav je ovaj umet. Ne zna se šta je bolje, početak ili kraj. Međutim, ponekad ovaj umet, blagoslovljeni umet Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, bude prinuđen da pokuca drugom na vrat. Da klekne i da mu pokuca, kaže, ima li bujrova. I onda očekuje odgovor. Jel? Kakav će biti? Pa ovaj otvori vrata i šta uradi? Na leđa. Ili na stomak i veže mu ruke na leđa. Ili ga udara. Ili mu suzavac baci u lice. Živio, ja nisam lopov. Ja nisam došao da pljačkam tebe i tvoju kuću. Ja ni noža sa sobom nema. Kao čovjek da bježi od lava i uleti u garažu drugog čovjeka. Pa kaže, ko ti je rekao da... Pa kaže, lav me. Glav me ganja. Ama kaže, ko ti je dao dozvolu da uđeš u moj garaž? Esed je u arapskom lavu. Esed, imate, ljudi nose ta imena, ali ništa nema s tim imenom. Lav me ganja i ne kažemo da nije bilo solidarnosti i pomoći od strane, jel tako, tih drugih kojima kucam na vrat. Bilo je, jer među njima ima ljudi koji su, ovaj, imaju osnovne moralne ljudske vrijednosti. Definitivno. Evo, neki protestuju da se prime izbjeglice, jel tako, kažu im da prodošli u našu zemlju. To je lijep, lijep čin. Imaće više koristi oni nego ti što su došli. Jer oni vam grade državu. Vi izumirete, vas nema. Ti i takvi, ako ne budu vam povećali prosjek, nema vas. Za 200 godina ime će se promijeniti državu. Kako više postoje ta nacija.
Pa će imamo korist više nego, ali obostrana je korist. Pa je bilo tih pomoći i bit će ih, međutim, nije to na stepenu na kome bi trebalo, iako se neki otvoreno oglasili, kažu, ne, mi primamo samo ko ima krst na vratu. Samo kršćene primamo. Nije to problem. Problem je zašto su ljudi došli da kucaju drugima na vratu. A imaju svoju braću oko sebe. Okružen si svojom braćom. Zove ti braća. I po vjeri, i po jeziku. Kojim pravom tamo negdje da preskačeš i da ideš u nekakvu neizvjesnost preko mora, čuješ da se ne znaš, hoćeš prijeći ti i tvoja, ili da se dijete malo pošalje tako u neizvjesnost, idi sine, spašavaj se, Allah će ti biti na pomoći. Što je njega natjeralo da tako razmišlja? To je problem. Gdje su muslimani? Gdje su muslimanske zemlje? Pa da one otvore vrata svojoj braći. Nestao, izumri. A nemamo potrebe nigde da ljudi idu. Kako je Turska mogla primiti skoro 2 miliona, tako su mogli drugi primiti. Nikako problem da ljudi ne mora ići nikuda. Nikome se, da se ponižavaju nekome da dolaze, nego da imaju kod svoje braće pravo, ili tako, dok se ne snađu, dok se ne smiri, pa dok se, i Bosna je bila tako razorena, pa se sve smirilo, pa se ljudi ponovo vrati svojim kućama i niko nema više potrebe da bude u stranstvu, kada bi htjeli ljudi se vrati. U jednom hadisu se navodi, hadisu od Zejfera, bilo ono koga bilježi, Ebu Nuaymu svog djela Ahbaru Asbehani, bilježi ga Tabarani u malom muadžemu, se slabim lancem prenosilaca da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko ne vodi brigu o stanju muslimana, on ne pripada njima. Ne zanima te, ja protiran, ja ubijen, ja ovaj. Sad ti je čudno, čudno ti je ako otvoriš stranicu i ne vidiš da je stradalo, je li tako, 10, 20, 30, 100. Čudno. Ne pripada nama onaj ko navodi brigu šta je. Ona. I to je značenje ispravno, iako hadis kao hadis je sporan, znači nije, ne može se pripisati poslaniku. Krv muslimana je ista. Ja bio ti Saudijac, ja bio ti Bošnjak, ja bio ti ista. Kada neko učini zločin u odnosu na drugog čovjeka, ubije ga, kazna je ista i za jednog i za drugog, bez obzira na naciju, na položaj, na ugled, ništa te spasiti može. Tako mi je Allaha da Fatima, kćerka Muhammedova, ukrade, ja bio rukovatelj. Fatima, pa ti si kćerka najboljeg roba koji je ikad kročio zemaljskom površinu. Ne vrijedi. I još kaže da Fatima, kćerka Muhammedova. Nije rekao moja kćerka. Jer dok kaže moja kćerka, tu je odmah, da tako, postoji mogućnost nekakve šta? Intervencija, tako. Intervencija kćerka poslanika. Ne, ne, kćerka Muhammedova. Kao da je to nekakva kćerka tamo iza brda. Nikako da nije kćerka koga? Najboljega Allahov roba, Resulullah sallallahu alaihi wa sallam. Došao hadisu kod muslima, kod Ebu Davuda, sunan. Od Amra ibn Šuajba, od oca, od djeda. Ko je djed? Ko je djed? Ebu Muhammed. Dobro, to je jedno mišljenje. Abdullah ibn Amr ibn As. To je djed. Da je poslanik, sam rekao, kaže el muslimune tetekja fe udima uhum. Kaže, krv muslimana svih je iste vrijednosti. Nekakve razlike. Pa kad je protiran Sirijac, kao da je protiran i Kuvaćani, i Saudijac, i Bošnjak, i ovaj, svi isto, nikakve razlike ne. Krv ista. Po pitanju krvi nema veze ni učenost, ni neučenost, ni bogatstvo, ni no bogatstvo znači vrijednost ljudskih života je neprikosnovena u islamu. Pa gdje smo mi? Smo se mi mogli ugraditi u tu krizu izbjegličku koja je pogodila našu braću? Ne govorim za Bosnu i Hercegovinu. Od nje to nije ni za očekivati. Osim da pošalje nešto što može poslati. Tako. Očekivali smo od svakoga pomoć, mi definitivno, ali da mi nekome pružimo pomoć, naročito ako se Arapi u pitanju, što dalje od njih. Ali gdje su muslimanske zemlje koje su bile duže komšije prvi da stanu
ako ništa drugo da pomognu, znači, svoje braći. Iako je ta kriza mogla davno biti riješena. Na početku se je moglo, kako se je reagovalo tamo gdje ti imaš koristi i odakle tebi vreba opasnost, tako si mogao reagovati na mjestu gdje prijeti opasnost muslimanima i da završiš priču. Međutim, embargo, je li tako, na odbranu je prisutan svakih, je li tako, 10 godina na svjetskoj sceni. I muslimani su žrtve toga. Došlo u hadisu koji imama Tabaranija sa dobrim lancem pronosaca, kako kaže šejh Albani, prije njega imam Al-Munziri, da je od Ibn Omara, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: inna lillahi inda aqwamin ni'aman aqarraha indahum ma kanu fi hawaij al-muslimin. Kaže Allah određenim ljudima daje svoje blagodati i kaže učini ih trajnim pri tim ljudima dok su oni u službi svojoj braći muslimani. Malem je melu, fa idha melu, nakale hajla gajrihim. Kaže, dok im ne dosadi, da pomažu kome? Muslimani. Dok im ne dosadi, da pomažu muslimani. A kada im kaže dosadi, onda on te kaže blagodati, da drugim. Imaš blagodati metka. Ta nafta može otići nekakvim drugim putima i negdje drugo otići. To zlato koje imaš, to bogatstvo koje imaš, može otići, nestati jednoga dana, ode drugima. I zato što ti je dosadilo da pomažeš svoju braću muslimani. Omer radijallahu anhu, kad je upitan kako došlo kod Tabaranije sa dobrim lancem prenosilaca, u stvari upitan je poslanik, a hadis prenosi Omer, kaže, koje je djelo najbolje? Kaže, da muslimana razveseliš, da ga nahraniš, ili da ga odjevneš, ili kaže da mu kako potrebu. A danas muslimani, naša braća, ne traže ništa osim da nisam gladan i da mi nije hladno. Samo bez bijed da se ne smrznem i da ne umrem od gladi. Ništa drugo ne traže ljudi. Nikakav luksuz, niko ne traži ovaj palatu sa klima uređajima. Nego kontejner jedan. Jednu sobicu pod 8 kvadrata ili 6 kvadrata ili 5 za mene i za moju 10-članu porodicu. Ja skromnost. A ne možeš ni to dobiti. I to ti je bolje. Stanje muslima, znači za nepovjerovati. Znadite li, braćo, da islamski učenjaci kažu, neki jedan dio islamskih učenjaka, kaže da musliman ima obavezu u imetku i mimo zekijata. Većina pravnika kažu da je čovjek musliman dužan dao zekijat. To je to. Zekijat, misli se na zekijat na imetak i zekijat na koji. Sadaka tul fitr. Te dvije, da li ste imetka, to je sve zekijat. Zekijat tul fitr, sadaka tul fitr, isto. Zekijat si znači dužan da daješ. Nemaš drugi obaveza. Neki učenjaci kažu ima, i to se prenosi od skupine ashaba, i to se prenosi, Ibn Hazm je zastupio to mišljenje, i u svome dijelu Al-Muhalla je govorio o tome u 6. tomu, i pobrisao je patos sa argumentima oni koji kažu da ne mora. A Ibn Hazm kad to hoće, on to umije kao niko drugi. Hadis jer dostan od poslanika, sa osaname, koga bilježi vam Buharija u svome dijelu Redebul Mufred, sa vjerodostanim lancem, prosad šeha Albani, koji je ispravni u svojim sahih serijama, kaže, nije vjernik onaj ko zanučija komšijam u glavi. Nije vjernik. Što znači da je to grije? Grije je zanočiti, od nekim spredajama kaže, vohu je javen, a on zna da je ovaj šta. Zna njegovo stanje, međutim, komšija je upao u nedaću, nikome se ne žali, sve po spoljašnosti, sve u redu, nisi znao, a pomogao bi, nisi griješan. Međutim, čovjek zna da je komšija, u jednom skrede predaj kaže, ila džanibihi, komšija koji je pored njega, jer komšija, taj prvi, on ima najveće pravo. Kaže, nije vjernik. Je li dužan da daje nešto mimo zekijata? Jesi dužan da izdržavaš svoju ženu? Jesi dijete? Jesi. Jesi majku i oca? Jesi. Jer to sve mimo zekijata. Mimo zekijata. Pa kaže Ibn Hazm, koji kaže da nije dužan, kaže, svi ćete potvrditi da je dužan da ovo radi. Vidite, kaže, da mora davati metak i mimo zekijata. A šta onda kad vidiš ti hiljade i stotine hiljada muslimana
koji umiru od gladi. Gladni. U hadisu, kod imama Muslima u Sahihu ima hadisu, da je posljedna Hudrija, da je poslanik s.a.v. rekao, jednoga dana, kaže, rekao poslanik s.a.v., kaže posljedna Hudrija, rekao je poslanik s.a.v., kaže, ko ima viška jahalicu, neka kaže, da, jahalicu, onome ko nema jahalice. Ko kaže, ima viška hranu, hrane, neka da hranu, onome ko nema hranu. Taj višak. Kaže mu se da tudi, pa je poslanik nabrajao, kaže razno razne vrste i metka, kaže tako da smo pomislili da čovjek nema prava u višku. Imaš dvije košulje, tvoja je jedna. Drugu gledaj kome ćeš dati. Imaš dvije jahalice, dva auta, podaj onome ko nema. Imaš, ne znam, nemaš pravo ti na višak, nikakav. Koji ne. Kaže mu se da tudi, kaže pomislili smo da niko ni na kakav višak nema pravo. Tako nas je poučio poslanik Muhammed s.a.v. kada su u pitanju, znači, odnosi među muslimani. Pa ako možemo dati pola milijarde dolara za vatromet, za novu godinu, gregorijansku, kamo sreće da je šarijatska i džetska, bio bi bidat, naš domaći. Slaviti novu godinu je bidat kod kršćana. Čovjek kada u svojoj vjeri praktikuje bidat, to nije pohvalno, nimalo, to je pogrdno. A kako onda kad praktikuješ bidat iz druge vjere? Kakav je to musibit, kakva je to vjeteća? Pa ako možemo pola milijarde potrošiti za... Što nismo mogli potrošiti onda i 500 milijardi za našu braću? Ne, ali muslimani su danas... natječu se, izmišljaju kako rasipati imetak, a vidimo s druge strane, znači našu braću koja su potrebna, osnovni sredstava za život nemaju, i onda mi očekujemo da nama bude bolje. Allah te hvala, popravi stanje muslimana, olakša našoj braći koji su morali napustiti svoje domove, bježeći ispred zločinaca koji ih tjeraju ove ili one vrste, i da uzvišeni Allah te barek ta njihov izlazak upiše u mađidluk. I molimo stvrtira te barek ta da se iskušao njim što ne bi mogli podjeti njemu putu.